Svake jeseni tokom Dana evropske kulturne baštine Beograd otvori svoje skrivene riznice. Od muzeja i galerija preko istorijskih kuća i legata do tajnovitih zakutaka i brojnih neispričanih priča. Izložba Kneginja Jelisaveta, dugo putovanje kući, u Istorijskom muzeju Srbije predstavlja široj javnosti za ostavštinu posljednjeg deteta i jedine devojčice doma Karađorđevića, rođene u Belom dvoru u Beogradu u doba Kraljevine Jugoslavije, i jednu uzbudljivu priču o potrazi za identitetom. Emisija Dani evropske kulturne baštine 2019. Kneginja Jelisaveta, dugo putovanje kući. Petak u 17:10 na Drugom.